Cijenjeni gledatelji, 11. srpnja vam donosi najnovije kroinfo vijesti. Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić primio je najizglednije kandidata za novog predsjednika HDZ-a, aktualnog europarlamentarca Andreja Plenkovića, koji će, ako bude izabran na to mjestu, zamijeniti dosadašnjeg čelnika Tomislava Karamarka, koji je podnio ostavku. Kardinal Bozanić i Plenković, kako je priopćeno iz ureda Zagrebačke nadbiskupije, razgovarali su o situaciji u Europi nakon Brexita i u aktualnim društvenim prilikama u Hrvatskoj. Portal Zagrebačkog jutarnjeg lista je prenio da je prijem kod kardinala tražio Plenković, a iza zatvorenih vrata u nadbiskupskom dvoru razgovarali su oko 45 minuta. Dio medija je susret protumačio kao blagoslov kaptola Plenkovićevoj kandidaturi za šefa HDZ-a. U Đurđinu je održano natjecanje u ručnom košenju žita, koje se decenijem održava u okviru žetvenih svečanosti bunjevačkih hrvata do Najbolji risarski par ove godine bili su Marinko Kujundžić i Ruža Juhas koji su svoje konkurente pobjedili brzinom i urednošću otkosa. Do sada najuspješniji Stipan Kujundžić i Rozalija Bajić bili su drugi. Umjesto gradonačelnika početak natjecanja označio je predsjednik Skupštine grada Tivadar Bumford, koji je najavio da će grad nastaviti podržavati žetvene svečanosti bunjevačkih Hrvata. Od ove godine natjecanje Risara će se u buduće održavati na ovoj lokaciji u Đurđinu pored njesne katoličke crkve. Centralna manifestacija dužijance bit će sredinom kolovoza, kada će gradonačelniku biti predan kruh od ovogodišnjega žita. Hrvatsko kulturno-prositno društvo Matija Gubec iz Tavankuta u razdoblju od 8. do 17. srpnja obilježava 70 godine od osnutka društva s večanom akademijom i tamburaškim koncertom. Predstavit će se i 31. saziv kolonije naive u tehnici slame, a u okviru proslave udržat će se i peti seminar bunjevačkog stvaralaštva. Sve aktivnosti u okviru programa Kulturnog ljeta odvijaju se na etnu Salašu Balaževiću u Donjem Tavankutu. Program Kulturnog ljeta u Tavankutu Tavankutu počeo je svečanom akademijom u galeriju Tavankutu, na kojoj je bilo riječi o 70-godišnjem radu Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Matija Gubec. Seminar bunjevačkog stvaralaštva peti po redu biće održan od 12. do 16. srpnja, na kom će u sekcijama o plesu, tradicionalnim instrumentima, slamarskoj umjetnosti i starim zanatima, kao što je tkanje i šlingovanje, sudjelovati oko 40 polaznika iz Srbije, Mađarske i Hrvatske. Izložba s Božjom pomoći otvorena je u sredu 6. srpnja u Suvenirnici Gradske kuće u Subotici, a bit će postavljena do 16. kolovoza. Tema ovogodišnje izložbe u sklopu Dužijance 2016. je Bunjevačko momočko kolo i Dužijanca. Izložbu su zajednički pripremili udruga Bunjevačke i Hrvata Dužijanca i katoličko društvo Ivan Antunović u suradnji s Gradskim muzejom Subotice. Sadržaj izložbe vezan je za Bunjevačko momočko kolo i Dužijancu. Izloženi su predmeti barjaci, fotografije, dokumenti iz vremena kada je društvo djelovalo. Na izložbi je sažeto predstavljena povijest bunjevačkog momačkog kola te njegove aktivnosti koje su u svom radu isticali kao najvažnije. Mušku mladež izobražavati u religioznom i domoljubnom duhu, odgajati ih u prosvjetnom i privrednom pravcu priređivati im pristojne zabave i predavanja, te osnivati knjižnice. Izložba je podijeljena u dva segmenta. Prvi dio bavi se povješću društva, njegovim osnivanjem, djelovanjem između dvaju svjetskih ratova i konačno ukidanjem. Drugi dio izložbe je posvećen u organiziranju proslave dužijancu u suradnji s katoličkim divojačkim društvom. Čelnici oko 9000 pripadnika srpske manjine u Vukovaru ističu da im državni propisi pružaju solidni okvir za ostvarenje manjinskih prava. Međutim, u praksi napose u posljednje vrijeme ona bivaju neprovediva, što koincidira za zahlađenjem odnosa Srbije i Hrvatske, Na to ukazuje predsjednik Vjeća Srpske nacionalne manjine Vukovarsko-Sremske županije Svetlisa Mikerević, dok nam pokazuje buduću knjižnicu, smještenu u podrumu zgrade koja je sjedište njihovih najvažnijih manjinskih institucija Vukovarsko-Sremske županije. Prostor je osiguran uz potporu države, no javljuju se problemi. Imamo prostore u zajedničko veće opštine jedna institucija, ali nažalost moram sad da kažem u, u, u ovoj godini u proračunu Republike Hrvatske izostala su sredstva za financiranje ove jako bitne institucije za srpski narod. Mikerević je na čelu vijeća Srpske nacionalne manjine Vukovarsko-Sremske županije i potpredsjednike Srpskog narodnog vijeća. Dobro je upoznat s problemima zajednice u koji ubraja i uštećivanje čirilične table u Vukovaru. U ostalim mjestima Hrvatske ploče nisu bile točke sporenja. Postoji, postoji, postoji. Postoji u drugim dijelima Hrvatske, međutim nema značaj kao Vukovar. Znate, Vukovar je posebno, ovaj, s obzirom da, da postoji tu jedna grupacija ljudi koja mislim da, da ne doprinosi ni Hrvatskoj, niti, niti svoje zajednici. U posjetu institucijama Srpske manjine bili smo kada su u Vukovaru prijateljsku utakmicu igrale reprezentacije Srpske i Hrvatske manjine u Hrvatskoj. Sugovornik drži da takvi projekti mogu svima pomoći. Pa može pomoći s da će, da će ovaj, mi smo faktički ambasadori Republike Srbije u Hrvatskoj, tako mislim da i Hrvati tamo. Znači ako ostvari Hrvati u Srbiji prava, ja sam tog stava da jednostavno recipročno bude prava i Srba zastupne u Republike Hrvatskoj. Prema posljednjem popisu iz 2011. u Hrvatskoj živi 186.633 pripadnika srpske manjine ili 4,4% ukupnog broja stanovnika. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za danas. Do idućeg susreta.